Gospode, Gospode naš, kako je veličanstveno ime Tvoje po svoj zemlji. Ko će iskazati silu Gospodnju, ispričati slavu njegovu? Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega, jer neće pred Gospodom biti prav ko uzme ime njegovo uzalud. Psalm 8/9, Psalm 106/2 i 2, Mojsej 20/7. Vac avertentibus oculis, ut on vident veritatem, es aug soliloquia cap 34. Moje odelo, Gospodo, kazujem vam već kakva je moja propoved. Prastarog je kroja moje odelo, prastara je i propoved moja. U jednoj reči izražena je sva moja propoved. To je opšta poznata reč u svim vremenima istorije, u svim krajevima sveta, u svim srcima, na svim jezicima. To je ime nekoga iznad nas. Kad Kinezi gledaju razoranu zemlju, kako iz nje klija i jedra bujan nov život, oni pogledaju jedan drugoga i sa strahopoštovanjem izgovaraju reč Tao. Kad Indijci u kraj Ganga posmotre raskoš u broju i obliku i boji života ispod sebe i oko sebe, kad vide debeli Gangi i prozračnu atmosferu iznad njega, oni se pogledaju i sa umilnošću izgovaraju reč Brahma. Kada Arabljani putuju noću sa svojim karavanima po peščanim pustinjama i vide nad svojim glavama zlatnu zvezdanu prašinu, rasejanu po kadifenom nebesnom tepihu, oni se zgledaju i sa oduševljenjem izgovaraju reč Allah. Kad Egipćani pogledaju u sunce koje se svako jutro ogleda u Nilu, oni se zgledaju i izgovaraju reč Ptah. Kada Grci pogledaju na telo čoveče, oni se zadive lepoti njegovoj i pogledavši se izgovaraju reč Zeus. Kad stari Sloveni osmotre crne oblake i ispresecane crvenim munjama i naoružane silnim gromovima, oni u strahu izgovaraju reč Perun. Kad mi hrišćani posmatramo na sve to, kad vidimo plodnu razoranu zemlju koja se počinje odevati zelenilom i kad vidimo raskoš zemaljskih proizvoda i zvezde nad sobom u noći i sunce posle noći, telo čoveče u lepoti njegovoj i grom u strahoti njegovoj, mi se zgledamo i s ljubavlju izgovaramo reč Bog. Ova jedna reč isačinjava svu moju propoved. Kratka reč, no opsežan smisao. Kratka reč, no magična moć. Kad se ova reč izgovori neposlušnom detetu, ono sluša. Izgovorenom zlikovcu koji se zločinstvom obogatio, ova reč uliva strah. Izgovorenom pravedniku koji strada zbog svoje pravednosti, ova reč uliva hrabrost. Izgovorena bolesniku, ova reč daje zdravlje. Izgovorena brodolomniku na morskim talasima, ova reč uliva nadu. Izgovorena roditeljima na grobu njihovog deteta, ova reč proizvodi jedan dubok uzdah olakšanja. Izgovorena vladaocima zauzetim brigom o svom narodu, ova reč jača srce i osvetljava duh. Izgovorena gordim, ova reč smirava. Izgovorena prezernim i poništenim, ova reč podiže. Izgovorena vojniku u ratu, ova reč razgoni strah od smrti. Izgovorena razočaranom u životu, ova reč služi kao kotva za koju se on hvata. Izgovorena izneverenom od sreće i prijatelja, ova reč spasava od samoubistva. Izgovorena žalosnim, ova reč razvedrava lice. Izgovorena veselim, ova reč čini ozbiljnim. Mudre ova reč čini još mudrim, bogate još bogatijim, prosvećene još prosvećenim, učene još učenim, plemenite još plemenitim, moćne još moćnim, srećne još srećnim. Zar to nije jedna magična reč? Zar ima reči na nebu i na zemlji koja bi mogla magičnije dejstvo proizvesti? Izgovarajući ovo kratko ime, krenulo se jedno malo pastirsko pleme iz Arabije da osvaja svet. I oduševljeno tim imenom, ono je pokrilo sav svet, od Arabije do Španije. Pokrilo ga svojom snagom
i ukrasilo ga svojom umetnošću. Izgovarajući ovo kratko ime, Kolumbo se krenuo na beskrajnu vodenu pučinu da traži Ameriku, u koju sem njega niko nije verovao. Izgovarajući ovo ime, veliki Newton saznao je za jednu veliku tajnu nebeske mehanike. S ovim imenom završili su svoju filosofiju najveći klasični mislioci, Platon i Aristotel. S ovim imenom išli su u boj pobedonosni Cromwell i Karlo XII i Suvorov. S ovim imenom uzimali su pero u ruke slavni Dante i Milton i Schiller i Tolstoj. S ovim imenom uzimali su kičicu u ruke Rafael i Michelangelo, najveći slikari. S ovim imenom rasprostro je Hristovo učenje apostol Pavle po Aziji i Evropi. S ovim imenom na jeziku završio je svoj život nedavno umrli slavni švedski književnik Strindberg. Ovo ime pomenuli su srpski ustanci pre 100 godina, kada su krenuli na veliko delo oslobađanja svog plemena. Ovo ime pomenuli su jutro 100.000 građana ove zemlje koji su izašli u svoje njive da rade svoj dnevni, težački posao. Ovo ime pomenuto je ovoga jutra u našem vladalačkom dvoru i bezbrojnim drugim domovima. Pošav od dvora na Terazijama, od drvenih koliba na Zlatiboru i Kopaoniku. Njega su izgovorile mnoge učene i umne glave. Njega su prošaptali mnogi starci i mladići. Njega su prizvali u pomoć mnogi zdravi i rashlabljeni. Njega su protepala i deca koja ne znaju značenje njegovo i maloumni koji znaju samo da ponavljaju tuđe reči i tako iz dana u dan. To ime sačinjava moju propoved. Ja znam da mnogi ljudi ne pominju to ime. Znam da mnogi nisu ni radi da se to ime pominje. Znam da mnogi to ime ruže i obesvećuju. Mene to ne iznenađuje. Što god je jedan čovjek veći, to više protivnika ima. Bog ima više protivnika nego ma koji veliki čovjek na zemlji, jer i veličina Božja nadmašuje svaku veličinu ljudsku. No zar će ime Božje biti manje ako ga neki ljudi ne pominju? Zar bi ime Božje bilo manje kad ga ni jedan čovjek na zemlji ne bi pominjao? Ne, zaista. Ono bi bilo isto tako veliko bez ljudi kao i s ljudima. Ako ljudi ne bi pominjali ime Božje, Bog ipak ne bi ostao nepomenut. Pomenula bi ga mnogobrojna sunca i bezbrojne zvezde i tajanstveni legioni duhovnog sveta, koje je on stvorio. A kada bi svi ljudi na zemlji posvednevno pominjali i slavili ime Božje, slava Božja ne bi bila mnogo veća i ime Božje ne bi bilo mnogo čuvenije u Vasioni. Na tvrđim osnovama zasnovao je Bog svoju slavu nego što je čovečji rod. Zidati slavu na ljudima, to znači zidati je na pesku. Zidati slavu na ljudima znači zidati je na jednoj prolaznoj senci. Ko je slavio Boga pre te senke? I ko će ga slaviti posle? Gle, nauka utvrđuje da je zemlja pre nekoliko hiljada godina bila sve pod ledom. I obosniva mogućnost da će zemlja opet biti pod ledom. Ko je dakle slavio Boga onda? Kad su se glečeri blistali na onim mestima na kojima se sada blistaju naši hramovi u čast Boga. I da li će ko slaviti Boga onda kad naši hramovi, gradovi i groblja sa nama zajedno budu pokriveni glečerima? Ili će sa iščeznućem ljudi sa zemlje iščeznuti i slava Božja i istruliti u mraku, pod ledom i snegom, kao što će i tela naša istruliti? Ne, gospodo, nije slava Božja zavisna od nas, ali je naša slava zavisna od Boga. Naša slava i naša sreća, zamislite, koliko bi manje sreće bilo među ljudima kada bi se ime Božje na jedan put sasvim zaboravilo na zemlji, te kad čovjek ne bi umeo sloviti nikog višeg i moćnijeg od sebe. Milioni onih koji su život svoj vezali jedino za to ime, osjetili bi se tad kao što se osjeća onaj ko se nad bezdnom drži za jednu granu onda kada mu se ta grana isklizne iz ruku. Bilo bi tad daleko manje milosti i plemenitosti
i pravde na zemlji, manje radosti i osmeha, manje viteštva i oduševljenja. Zlo bi se sasvim izdiglo iz svog ponora i bacilo bi svoju sen na ceo svet. Dobro bi bilo pobeđeno i srušeno u tamu, u ponor. Trijumf bi pripadao zlu. Tako bi bilo u slučaju da se sasvim ne zna za ime Boga. No nama je teško, ili bolje reći nemoguće, predstaviti sebi čovečanstvo i istoriju i kulturu čovečanstva od početka do danas, zamislivši i jedno, i drugo, i treće bez Boga. Jer pola istorije čovečanstva čini Bog, pola čovjek. Ime Božje upisano je krupnim i crvenim slovima u istoriji i kulturi čovečanstva. Putujte po svetu i uverit ćete se u ovo. U Evropi, koja predstavlja danas najprosvećeniji kontinent sveta, u svakom gradu koji stupite i u svakom selu pored koga prođete, pročitat ćete pre svakog imena ime Božje. To ime ispisano je visokim i raskošnim hramovima koji nadvisuju ostale građevine svojom visinom i nadmašuju ih svojim bogatstvom. Dom Božji svuda će vam pasti u oči pre i više od domova ljudskih. U Indiji ispisano je ime Božje pagodama, koje zaslužuje više divljenja no čitavi gradovi. U Egiptu ispisano je ime Božje ogromnim piramidama, koje su nadživele mnoge gradove i mnoge narode. Jedini ukras prljavih muhamedanskih varoši jesu lepi molitveni domovi Božji. Jevreji, jedan po celom svetu rasejan narod, beleže i danas ime svoga Boga. Jehove raskošnim sinagogama po svim svojim naseobinama. Šta vredi prećutkivati ovo ime i mrzeti ga i klevetati, kad se ono ne da izbrisati i ne da umanjiti? Mi dolazimo i prolazimo, a ono ostaje ispisano plamenim jezicima po nebu. Ovo ime obogatilo je život pojedinaca. Ko se odrekne toga imena, taj se odrekao jednog velikog bogatstva. Ko izbriše iz svog srca i uma ovo ime, taj presušio u sebi jedan izvor bogatstva moralnog i duhovnog. Ko navraća druge da se odreknu ovog imena, taj pljačka u svoga bližnjeg veće blago od srebra i zlata. Jer Bog je blago koje preostaje čoveku i onda kad mu nestane i srebra i zlata. To blago želeo bih ja da i vi svi imate i sačuvate pri sebi, draga braćo. To blago, to je luksuz za životinje, no to je potreba za čoveka. Kad bi čovek živeo samome hlebu, Bog bi mu bio luksuz. No ne živi čovek o samome hlebu. Kad bi čovek imao samo stomak, Bog bi mu bio najpotrebnija stvar. No čovek ima i razum i srce koji zahtevaju za sebe hrane onako isto kao i stomak za sebe. Za razum i srce čovek nema zdravije hrane od Boga. Ko Boga nosi u razumu i u srcu svome, taj korača sigurnoj pobedi. Kada su najmudriji ljudi u istoriji nosili Boga u svom razumu i srcu, kako mi manje mudri da mu zatvorimo pristup u svoj razum i svoje srce? Kad su najmoćniji ljudi u istoriji smatrali Boga za veliko blago, kako mi, manje moćni, da to blago odbacimo kao štetno? Kada najprosvećeniji narodi sveta izgovaraju ime Božje kao najveću svetinju, kako mi, manje prosvećeni, da se stidimo tog imena? Nama Srbima, koji smo počeli mnogo, koji nismo dovršili ništa. Bog je neophodna potreba, a ne luksuz. Ko hoće da dela velika dela, taj mora imati misli velike. A najveća misao koja je ikada mogla stati u jednu ljudsku glavu jeste misao o Bogu. I jednu veliku misao, Gospodo, ja vam propovedam. I jedno veliko ime. Prastara je moja propoved, prastara i uvek nova. Ta velika misao nevidljivo je pokretala kola života ljudskog, kao što elektrika nevidljivo pokreće električna kola. To veliko ime koje vam ja propovedam i koji mi svi treba jedan drugom da propovedamo, nije teško zapamtiti, nije teško izgovoriti, nije teško poštovati, nije teško slaviti. To veliko i spasonosno ime jeste Bog. Amin. Govore nama kad, ma gde, ma kome.